Motoklub Tuzla i javno komunalno preduzeće Panonika organizatori su ovogodišnjih internacionalnih motosusreta koji iz godine u godinu pružaju zanimljiv program učesnicima iz svih zemalja bivše Jugoslavije, ali i šire. Pored jedinstvenog programa i defilea kroz grad, bajkerima su posebno zanimljiva Panonska jezera koja su i ovaj put centralno mjesto okupljanja. Želimo i kroz ovu manifestaciju u saradnji sa svim ljudima koji su uključeni u organizaciju, a pogotovo mislim na udruženje građana Motoklub Tuzla, da predstavimo svoj grad i naš grad u turističkom smislu kao jednu od najznačajnijih turističkih odredišta Bosne i Hercegovine. Jedan od najvećih motosusreta u regionu ove godine će u Tuzli okupiti članove iz 300 motoklubova. Sve bivše republike, sada države bivše Jugoslavije, znači i Italija, ima evo, i Švicarske najavljenih, ima iz Njemačke, ima Austrije, ima, evo, spomenuo sam već i Bugare i Rumune, koji po prvi put trebali doći. Udruženje i sklapanje novih prijateljstava, bajkerska takmičenja i koncerte muzičkih grupa, tradicionalan defile motorista kroz grad, ni ove godine neće biti zaboravljena humanitarna nota susreta. U sve to, učesnici susreta će na momenat, jakom bukom i uz pun gas, ukazati na ALS, rijetku i smrtonosnu bolest i na taj način pružiti podršku oboljelima.